Poštovani gledalci, pratite vesti. Više ekoloških organizacija, građanskih pokreta i udruženja i deo opozicije koji se predstavljaju kao ekolozi učestvovali su danas na protestima i blokadama saobraćajnica i mostova širom Srbije. U grupama od po 20-30 ljudi u Staroj Pazovi je, uprkos upozorenjima MUP-a, blokiran kružni tok od Molove pumpe kao i kod Lidla u Novoj Pazovi. Izuzev zadržavanja kola hitne pomoći i kratkog sukoba između dve osobe, većih incidenata nije bilo. Povodom današnjeg incidenta koji se dogodio na kružnom toku kod Molove pumpe oglasio se i opštinski odbor Srpske napredne stranke Stara Pazova. Današnji protesti i tobože ekoloških udruženja i njihovih pristalica, tokom kojih je protivzakonito i protivustavno blokirano par saobraćajnica i u opštini Stara Pazova, pokazali su svu bezobzirnost organizatora i učesnika. Posebno ogorčenje izražavamo činjenicom da su u jednom trenutku zadržali čak i kola hitne pomoći, što je potencijalno moglo da dovede do tragičnih posljedica. Opštinski odbor Srpske napredne stranke Stara Pazova podneće krivičnu prijavu protiv lice iz Narodne stranke koja su napala našeg člana Predraga Vukovića samo zato što je član SNS-a. Reč je o najobičnijem terorisanju pristojnog naroda, onemogućavanjem slobode kretanja. I dok je predsjednik Aleksandar Vučić sam sa svojim narodom danas u Gornjim Nedeljicama, gde razgovara sa ljudima o pravcima razvoja Srbije, drugi zlostavljaju svoje pristojne i radne građane. Apelujemo na sve pristojne sugrađane, opravdano revoltirane blokadama puteva, da budu strpljivi i da ne nasedaju na provokacije onih koji se nadaju da će nekakvim prevratima doći na vlast, navodi se u saopštenju pristiglom u našu redakciju. Dosta!